Odbornička grupa Srpske napredne stranke je i učestvovala u izradi budžeta za 2018. godinu, tako da smo mi i glasali. Imali ste prilike da čujete i da je gradsko veće jednoglasno usvojilo odluku o budžetu za 2018. godinu. Budžet je realan, kako je gradonačelnik rekao, po meri je građana, uključene su u budžet apsolutno sve kategorije i stanovništva i institucija. Videli ste da se ulaže i u sport i u kulturu i obrazovanje, znači apsolutno nikakvih primedbi nismo imali na budžet. Druga tačka koja je znači značajnija na ovoj sednici je bila znači i odluka o donošenju minimalne one naknade koju će plaćati vlasnici stanova, tako da i oko toga smo se znači pitali kao odbornička grupa, zajednički smo znači doneli ove tačke dnevnog reda i naravno glasali smo po svim tačkama.